ponovo Lazić. Na desnoj strani Maletić, čini mi se na ovoj levoj odbrambenoj strani Zrinskog gde ima dosta prostora, Jovetić. Uf, Žuka, da li je bio ofsajd ili je to šansa, Moreira i 1-0 za Partizan. 1-0 za Partizan, šutirao je Moreira, a čini mi se Diara postigao gol. Utakmice, čini mi se da je Partizan zaista mnogo kvalitetniji tim od Zrinskog, ali ovakve situacije u Evropi se moraju iskoristiti. 2-0. 2-0 za fudbalere Partizana, Maletić. Igrači Zrinskog, evo sada greške, Diara, velika šansa za 3-0. Jovetić. Neverovatna konfuzija u redovima Zrinskog, Jovetić 3-0 za Partizan. Jovetić odlučio se za Diaru, evo nove prilike za Partizan, 4-0. Diara, drugi gol. I tu Lazarević. Evo još jednog odličnog pasa, ide sam Diara, Diara. 5-0. Evo prilike za Lazetića, evo prilike za 6-1. Prvi gol centarfora Partizana Lazetića u ovoj sezoni, naravno. Biće tu još borbe oko mesta za špic napada, Jovetić, Lazetić, Diara. I to je još jedan fudbaler iz Bežanije koji je prešao u Partizan, a priprema se još jedna izmena u našem timu. Da li je to Nebojša Marinković? Izlazi Jovetić. Jeste, Nebojša Marinković, prošle sezone najbolji strelac Partizana u prvenstvu, sezone koji bi crno-beli da zaborave što pre. Ulazi momak koji ima izuzetno jak i precizan šut, ako bude neki slobodan udarac, verovatno će on dobiti priliku.